U federaciji druge problemi. Negativni revizorski izvještaj o raspodjeli novčane pomoći firmama pogođenim pandemijom naljutili su ministre u federalnoj vladi, pa su danas pokušali objasniti kome su i na koji način dodijelili sredstva. U konačnici sredstva su izgleda dobili oni koji su i trebali. Vlada federacije krajem godine donijela je uredbu kojoj je glavni cilj očuvanje radnih mjesta. Jedan od glavnih kriterija za dodjelu sredstava firmama pogođenim pandemijom jeste broj zaposlenih da ne bude smanjen u periodu od 30.9. do 31.12.2020. Po 30 miliona maraka dobili su resori energetike, industrije i rudarstva i turizma. 10 miliona dobilo je Ministarstvo vodoprivrede, poljoprivrede i šumarstva. Nakon što je u javnosti isplivao revizorski izvještaj da ministri pomenutih resora nisu ispoštovali kriterije uredbe, uslijedile su reakcije. Najbolje bi bilo da smo mi kao vlada federacije mogli dati svima. Zašto nije uzeti neki drugi datum ili druga godina u odnosu na referentnu godinu? Zašto nije 1977. uzeta kao referentna godina, kao datum ili godina rođenja moja? Dakle, kakav kriterij je ured za reviziju uzeo kada je uzeo 39.2019. godine. Gdje to piše? A sve piše u samoj uredbi, ali su izgleda ministri pri raspodjeli sredstava na glavni cilj pomalo zaboravili. Pa su tako prema izvještaju najveću pomoć dobili upravo oni koji su otpuštali najveći broj radnika, ali i oni koji su firme zatvorili još na početku pandemije. Evidentno je da su uredba, kriteriji i navedeni datumi unijeli nejasnoće u sam proces u vladi, ali u uredu za reviziju nisu. Glavni revizor ističe nije problem u dodijeljenim sredstvima, problem je što nisu ispoštovani kriteriji. To je u prilogu ono što smo mi uradili, u prilogu naših izvještaja, ove tabele, gdje vi imate subjekte koji imaju jednog ili nijednog zaposlenog i dobili su sredstva. Činjenica da u uredbi stoji da oni neće otpuštati do kraja godine, zapravo samo 3 mjeseca, ne moraju otpustiti nikoga, ali koga će otpustiti ovi koji nemaju nikog zaposlenog ili imaju jednog uposlenog? Zašto nisu obuhvaćeni prvi mjeseci, odnosno mart, april i maj, ministrica Đapo objašnjava. Tada je usvojen korona zakon kojim je vlada federacije za te mjesece pokrivala doprinose za sve sektore, a kantoni su trebali isplatiti minimalne plate. Ni to, kaže Đapo, nije realizovano do kraja. Upravo smo zbog toga mi insistirali da kasnije uredba je donešena u septembru mjesecu, pa se išlo sa tim 30. Septembrom. Da nema više daljnjeg pada do nove godine. Rekli smo koje su slabosti kad je u pitanju, evo šta je proizvela ta uredba, ali vi ako imate, danas je činim se neko na konferenciji od ovih ministara rekao, dobio je koje je trebao da dobiti. Očito, onda su oni postigli cilj. Ako je to, to. A jesu li dodijeljena sredstva onome kome je trebalo, trenutno nije moguće pronaći na web stranicama ni jednog ministarstva.